Projektni tim Crnogorskog centra za podvodne senzorske mreže MONUSEN organizuje danas i sutra otvorena vrata u okviru manifestacije Dani nauke i inovacija za učenike osnovnih i srednjih škola i sve zainteresovane za podvodne senzorske mreže. Cilj nam je pre svega popularizacija nauke i da predstavimo rezultate istraživanja Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta Crne Gore u oblasti podvodnih senzorskih mreža. Danas će svi oni koji dođu imati priliku da nauče nešto o tome kako se podvodne senzorske mreže primenjuju, na primer, za prikupljanje okeanografskih podataka, zatim za praćenje zagađenja životne sredine, kako se koriste u navigaciji, za sprečavanje različitih katastrofa. Crnogorski centar za podvodne senzorske mreže MONUSEN je projekat koji realizuje Univerzitet Crne Gore i njegova organizaciona jedinica Elektrotehnički fakultet kao koordinator u saradnji sa 3 renomirane institucije iz Evrope, upravo za oblast podvodnih senzorskih mreža, Fakultet za elektrotehniku i računarstvo Sveučilišta u Zagrebu, zatim tu je Univerzitet Newcastle iz Velike Britanije, kao i naučni istraživački savjet iz Italije. Projekat se finansira u okviru Horizont Evropa programa. Budžet je preko 1.400.000 eura, od toga preko 1.100.000 eura upravo finansira Evropska unija, a ono što je interesantno reći jeste da će Univerzitet Crne Gore dobiti sredstva oko 460.000 za realizaciju svih aktivnosti u toku 3 godine. Mi danas prvi put prikazujemo MONUSEN projekat u ovom formatu otvorenih vrata. Svakako u narednom periodu očekujemo da ćemo organizovati više aktivnosti koje će biti interesantne ne samo naučnoj zajednici, istraživačkoj zajednici, bit će interesantni mladima, ali isto tako i NVO sektoru.